Dosta zanimljivo nešto se dogodilo, možda će tebi biti isto zanimljivo. U toku je festival na sopstveni pogon, u kome je večeras održan javni razgovor o projektu Beograd 2020 u Galeriji Ozon. To je onda kad Beograd ima tendenciju da postane prestonica kulture, znaš. Govorilo se o ulozi nezavisnog kulturnog sektora, a panelisti su bili predsjednik organizacionog odbora Beograda 2020, Aleksandar Peković, direktor Agencije za evropske integracije i saradnju sa udruženjima, Danko Runić, i rukovoditeljka Kancelarija Ministarstva kulture, tačka kulturnog kontakta, Lola Joksimović. Hajde da vidimo šta je Jovana tamo saznala. To se takođe dogodilo večeras na mestu gde ćemo Loru videti sutra. Naravno, govorimo o Galeriji Ozon. Hvala. U prvom obraćenju ja bih dao samo taj brief. Inače, to predstavlja za 20. godine do 2030. godine i ko će biti... Festival na sopstveni pogon organizuje se prvi put ove godine i predstavlja neki aktuelni presek kulturne scene Beograda. Nije posebno za ovu priliku programski pravljen, ali ima mnogo organizacija, neformalnih trupa i inicijativa raznih koje su inače uglavnom članice nezavisne kulturne scene Srbije, i ono što ti ljudi rade već deceniju, a neki duže, prosto Beograđani će moći da vide u ovih 10 dana na raznim lokacijama, na prostoru od Krnjače do Zemuna, u već poznatim prostorima kao što su KC Grad, Rex, Dah Teatar, ali i u nekim novim prostorima kao što je pozorište zajednice Novi Beograd i još mnoga druga mesta. Građani se mogu informisati mnogo više na sajtu ccult.org, na kome je ceo program festivala. A o kakvim sadržajima je reč? Reč je o zaista raznovrsnoj ponudi, reč je o pozorišnim događajima, performansima, predstavama, tribinama, debatama, okruglim stolovima, izložbama, raznim multimedijalnim sadržajima, radionicama, prezentacijama, zaista mnogo toga. I da naglasimo da je većina programa ili besplatna ili su po jako niskim cenama. Absart učestvuje takođe na festivalu sa svojim programima koji se održavaju u pozorištu zajednice u Narodnih heroja broj 32. sprat. Mi već skoro 7 godina koristimo pozorište, odnosno primenjeno pozorište u radu sa raznim društvenim grupama, najčešće onima na društvenoj margini. Evo sada smo po prvi put dobili mogućnost da napravimo nešto što smo nastojali godinama, to je mesto gde će građani iz najbliže komšiluka moći da dolaze, da stvaraju, da prave svoje pozorišne priče i da te svoje pozorište priče, predstave i igraju za svoje sugrađane. Evo da najavimo 3. novembra, to je sledeći četvrtak, u 19 časova biće izvedena predstava Ostrvo, koju su zajedno radili studenti Fakulteta za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju, inače polaznici koje smo mi obučili da koriste pozorište u radu sa različitim grupama. Zajedno su radili sa decom, odnosno mladima iz Doma Sremčica, i iz tog grada nastale predstava Ostrvo, i pozivamo građane, naročito novobeograđane, da dođu, ulaz je besplatan.